penziju, da se može revitalizirati, modernizirati. Konačno i Jaguar, avion slične generacije, leti u zapadnim armijama. Šta ste predvideli za avion Orao? Za avion Orao predviđena jedna veoma, kako da kažem, intenzivna modernizacija u dve faze. Prva faza koja će se obaviti potpuno domaćim snagama je integracija ovih vođenih raketa. Ovdje vidite tu gamu vođenih raketa koja će biti instalirana na Orlu. Ovdje prvo što ste vidjeli je raketa VRVZ-24 koja ima TV glavo samonovođe. Ovo je raketa VRVZ-200, a ovo je raketa, laserski vođena raketa laserski vođena munje. Znači jedna kombinacija TV i laserski, odnosno sa termovizijskim kamerama i TV kamerama, evo to je VRVZ-200, i laserski vođenog naoružanja koje se integriše na ovo je raketa VRVZ-200 u vazdušnom tunelu na ispitivanju, da. A ovo je modernizovani Orao. Rekli ste da će imati prednju kabinu drugačije. Jeste, znači postoje dve faze. Prva faza je modernizacija zadnje kabine sa, kako se kaže, ostavljanjem sistema koji utiču na bezbednost letenja kao što je na starom avionu, što će reći prednja kabina se ne menja osim što dobija jedan od ovih ekrana i dobija termovizijsku kameru i laserski daljinomer da bi se povećala sposobnost gađanja noću. A zadnja kabina se potpuno modernizuje da bi mogla da gađa ovim vođenim raketama. A da li ćete ovo pleksi prednji deo menjati? Tako je, menja se i pleksi staklo, menja se ono prednje čelno staklo, se menja i kako se zove integralnim pleksi staklo. A to smo kupili? To smo kupili, to je ugovoreno, stižu prototipovi tog stakla. Pa delo je znatno savremeniji i povećava vidno polje pilotu u odnosu na postojeće rešenje. Dve faze, prva do kraja ove godine, a sljedeća u naredne 2 godine kad je potpuno modernizacija. Opet, kad je u pitanju Republika Srpska, Zavod Orao, ta dva Orla su veoma povezana. Zavod Orao i naš projekat modernizacije Orla su veoma povezani jer je naravno neophodno napraviti generalni remont motora. I to radi Orao iz Bijeljine? I to rade Orao iz Bijeljine i već nekoliko godina imamo intenzivnu saradnju i, kažem, veliki broj motora smo naručili. Imamo namere da nastavimo da naručujemo što remonte motora za avion Orao, što remonte motora za avion G4. I to isto oni remonte. Dobro, to su slični motori, malo razlike. Znači, oni imaju licencu za Viper motore. Viper motor, Rolls-Royce, da. Oni su nekad u onoj bivšoj Jugoslaviji, jedini oni i Air Mac iz Italije su imali licencu za proizvodnju Viperovih motora. I sklopili su neki izvesnu količinu.